Velika akcija hapšenja 19 pripadnika organizovane kriminalne grupe koju je predvodio Veljko Belivuk, poznati kao Velja Nevolja, i koja se osnovano sumnjiči za ubistva, iznude, otmice i dilovanje droge, uzburkala je Srbiju, ali i region. Policija je u Pančevu uhapsila bivšeg predsjednika fudbalskog kluba Dinamo Miloša Đukanovića, koji se dovodi u vezu sa kriminalnom grupom. Mediji prenose da su u Pančevu privedene još dve osobe bliske grupe Belivuka, Predrag Janković i Marko Milosavljević. Zamenik načelnika uprave kriminalističke policije i vršilac dužnosti načelnika SBPO Ninoslav Cmolić objašnjava kako je izgledala akcija hapšenja kriminalne grupe. Akcija je planirala u saradnji sa Bezbednostno-informativnom agencijom po nalogu Tužilaštva za organizovani kriminal. Duži vremenski period je planirana iz prostog razloga da bi prikupili dovoljno materijalnih dokaza da lica koja smo juče lišili slobode sklonimo s ulice na duži vremenski period. To je jedna vrlo dobra organizovana kriminalna grupa, pored njega tu je Marko Miljković. Mi ćemo utvrditi svaku pojedinačnu ulogu svakog člana te organizovane kriminalne grupe. Sama njihova pripadnost organizovanoj kriminalnoj grupi ih tereti pred sudom. Ono što mi znamo o Veljku jeste da je vođa te navijačke frakcije iza kojih se ta grupa i krije. U svakom slučaju radimo na tome da dokažemo svaku ulogu svakog pojedinca koja će da ih tereti, a ona mi je poznata od ranije i svi su se oni sve vreme krili iza navijača, a ja ću opet napomenuti, kao što sam juče napomenuo, to nisu nikakvi navijači, to su obični kriminalci. Cmolić navodi da srpska policija ima saradnju sa kolegama iz Crne Gore. Međutim, mi imamo neka naša saznanja, mi se rukovodimo našim saznanjima, a ne onim što pišu novine ili što pišu novine stranih država. Kao što znate, čim su sleteli u Beograd, služba za borbu protiv organizovanog kriminala ih je privela na informativni razgovor. Mi smo tu utvrdili neke činjenice. Ja ne ulazim u to da li je tamo bilo atentata, da li je bilo pokušaja atentata. Mi smo utvrdili neke naše činjenice, obavili razgovor u svojstvu građanina i pustili ih. Kriminalna grupa koju smo mi juče lišili slobode također nije, ne deluje samo na teritoriji Republike Srbije. Ono što ja mogu da kažem i da obećam da mi nećemo dozvoliti da Srbija bude igralište stranih službi, stranih kriminalnih grupa, da nećemo dozvoliti da nam se ratovi kriminalnih grupa izvoze na našu teritoriju. Postupit ćemo prema njima isto kao što smo postupali prema ovoj kriminalnoj grupi. Zamenik načelnika UKP-a najavio je i pretres novih lokacija. Veći broj lokacija je pokriven juče. Mnogo veći broj lokacija ćemo tek da pretresamo. Ja u ovom momentu ne mogu tačno da govorim šta smo mi sve pronašli, ali recimo pronašli smo izvesnu količinu narkotika, oružja, materijalnih tragova, bioloških tragova, sve je to nama bitno za neki budući period. Uglavnom, ono što smo tražili, mi smo pronašli, a to se vezuje za najteža krivična dela, za trgovinu narkoticima, iznudama, ucenama kojima se ova grupa bavila, a ono što je najbitnije, to su ubistva i sakaćanje ljudi. Ova akcija pokazala je da smo ozbiljni kada je u pitanju rasturanje kriminala. U narednom periodu udarit ćemo još jače kako bismo ih sklonili sa ulica, zaključio Cmolić.